i cilj je da dječi koja su danas u bolnici dočaramo običaje našeg Vaskrsa i da ih u da ih usrećimo i da im veselimo boravak u Univerzitetskom kliničkom centru. Naš cilj jeste, kao što je i poznato, pored dijagnostike i terapije, da obezbijedimo i dobre uslove našim pacijentima, a danas su to i nama najbitniji i najdraži naši mališani. Jedno veliko hvala predsjedniku, jedno veliko hvala vama svima i mojim saradnicima na današnjoj manifestaciji.